13 budućih mehaničara motornih vozila i 15 budućih bravara iz Novog Sada, Sremske Mitrovice, Bačke Palanke, Inđije, Žablja, Titela, Bele Crkve, Pančeva i po prvi put i učenici tehničke škole domaćina, njih četvorica i Stare Pazove, učestvovali su na 30. regionalnom takmičenju učenika srednjih škola iz mašinstva i obrade metala. Mihajlo Gazdić iz Novog Sada i Stare Pazove nosi plasman na republičko takmičenje. U praktičnom delu se dobija pločica dimenzija koja se skraćuje, turpija, dobija se bonsek, to je testera i razni instrumenti, pomično merilo, dubinomer i označava se na pločici i seče se i turpija. Tako da to je praktični deo nastave. Je li teško to? Pa onako, nije, ali zahtevno je. U savremeno opremljenoj školskoj radionici Staropazovačke tehničke škole učenici iz regiona Sever Vojvodina proverili su svoje teorijsko i praktično znanje. Zašto su zanati manje popularni, pitali smo nastavnike. Jesmo najveća škola, čista mašinska škola u Srbiji, ali opet je to zahvaljujući četvorogodišnjacima. Ipak malo trogodišnje zanimanja su u nekom zapećku i verujem da bi sa nekom većom promocijom, sa nekim i većim i stipendijama, beneficijama, većim zalaganjem privrede da bi se to moglo rešiti, naravno i malo roditelji da promene svoje mišljenja. Učenici tehničke škole iz Stare Pazove prvi put su učestvovali na ovom takmičenju i ako se nisu plasirali dalje, ostavili su dobar utisak, a goste je impresionirala i opremljeno škole i entuzijazam koji širi kolektiv. Mi smo ovde naravno radi unapređivanja znanja i veština, ali radi razmene iskustva, radi druženja i potencijalnih prijateljstava i nadamo se da će boravak u našoj školi i u našem gradu lepo proći, da će učenici imati zaista jedno lepo iskustvo koje će poneti odavde. Najuspešniji učesnici takmičenja u Staroj Pazovi, njih 10, plasirali su se na republičko nadmetanje koje će biti održano 10. i 11. maja u Smederevskoj Palanci.